Strahinja Bašević, direktor šumskog gazdinstva Romanija Sokolac i poslanik SNSD-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske, predao se jutros policiji u istočnom Sarajevu. Pripadnici MUP-a Republike Srpske priveli su bivšeg vršioca dužnosti direktora šuma Srpske Slavena Gojkovića, aktuelne rukovodioce gazdinstava Sjemeć iz Rogatice i Višegradskog Panosa, Mladena Lakića i Lazu Čarkića i Janka Golijana, bivšeg prvog čovjeka Visočnika iz Han Pjeska. Pretreseni su objekti šumskih gazdinstava i direkcije preduzeća u Sokocu i Banja Luci i izuzeta je dokumentacija. Policijski službenici Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske su nakon izvršene kriminalističke obrade predali Okružnom javnom tužilaštvu Istočno Sarajevo lica LČ iz Višegrada, JG iz Han Pjeska, ML iz Rogatice i SG iz Dervente, koji su juče lišeni slobode po nalogu tužilaštva. Sva četiri lica su predata u nadležnost postupajućeg tužioca, dok se Bašević uz prisustvo advokata jutros predao postupajućem tužiocu nakon kojeg je odmah lišen slobode, kaže sekretar Okružnog tužilaštva u Istočnom Sarajevu Neven Kramer. Svi pet lica će biti tokom dana ispitana od strane postupajućeg tužioca, svi se terete za zloupotrebu službenog položaja, a postupajući tužilac će nakon ispitivanja i prikupljanja svih materijala i dokaza odlučiti o da li će biti postavljen prijedlog za određivanje pritvora Okružnom sudu u Istočnom Sarajevu. Osumnjičeni se terete da su tokom 2020. godine na području opštine Sokolac, Han Pjesak, Rogatica i Višegrad iskoristili svoj službeni položaj i ovlaštenja, pri čemu su nanijeli štetu budžetu Republike Srpske, i to na način da su svjesno kršili zakon o javnim nabavkama Bosne i Hercegovine, zloupotrijebivši hitnost navedenu u naredbi Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske, iako su znali da opštine Sokolac, Višegrad, Han Pjesak i Rogatica nisu proglasile elementarnu nepogodu, te su iskoristili okolnosti proglašenja pandemije COVID-19 koja je od strane Svjetske zdravstvene organizacije proglašena na globalnom nivou. Saopšteno je iz Okružnog javnog tužilaštva Istočno Sarajevo.